Na teritoriji Jablaničkog okruga od početka oktobra 2017. godine, zaključno sa 19.3.2018. godine, registrovano je ukupno 310 slučajeva sumnji malih boginja. Ukupno na teritoriji Jablaničkog okruga do 19. marta obolelo je i potvrđeno 242 slučaja malih boginja. Zavod za javno zdravlje Leskovac je dana 5. decembra 2017. godine prijavio epidemiju malih boginja na teritoriji opštine Bojnik. Od datuma prijave epidemije do 19. marta obolelo je 87 lica. Najveći broj obolelih u epidemiji u Bojniku je uzrasta od 0 do 4 godine 24 obolelih lica. Od ukupnog broja obolelih od početka epidemije u Bojniku hospitalizovan je 21 bolesnik. Hospitalizovani su zbog teže kliničke slike morbila i komplikacije upale pluća. Zavod za javno zdravlje Leskovac je dana 4. januara 2018. godine prijavio epidemiju malih boginja u gradu Leskovcu. Od datuma prijave epidemije do 19. marta obolelo je 140 lica. Najveći broj obolelih u epidemiji u gradu Leskovcu je u uzrastu od 30 do 39 godina. Od ukupnog broja obolelih u epidemiji hospitalizovano je 22 bolesnika. Zavod za javno zdravlje Leskovac je dana 22. februara 2018. godine prijavio epidemiju malih boginja na teritoriji opštine Vlasotince. Od datuma prijave epidemije do 19. marta obolelo je 15 lica. Najveći broj obolelih je u uzrastu od 40 do 49 godina. Nakon prijavljenih epidemija malih boginja u opštini Bojnik, gradu Leskovcu i opštini Vlasotince, dalje se na Jablaničkom okrugu sprovode pooštrene mere epidemiološkog nadzora nad morbilama, a u opštini Bojnik, gradu Leskovcu i opštini Vlasotince dodatne aktivnosti u žarištu epidemije. Zavod za javno zdravlje Leskovac preduzima sve mere u cilju sprečavanja širenja malih boginja, saopštuje Centar za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje Leskovac. Odbor za rodnu ravnopravnost polova i unapređenje položaja žena grada Leskovca u saradnji sa modnom kreatorkom Svetlanom Lončar organizovao je sinoć u Leskovačkom narodnom pozorištu humanitarnu modnu reviju Deca su ukras sveta. Sakupljena sredstva biće donirana odeljenju pedijatrije opšte bolnice u Leskovcu za nabavku novih posteljina. Odbor za ravnopravnost i polova i unapređenja položaja žena grada Leskovca i ove godine kao i prethodne zajedno sa Svetlanom Lončar uz pomoć Narodnog pozorišta organizovali smo humanitarnu modnu reviju pod nazivom Deca su ukras sveta. Pored svih aktivnosti koje smo imali tokom ove godine, mi se bavimo i ovakvim stvarima, naravno koliko nam mogućnosti dozvoljavaju i finansije. Kako bi poboljšali uslove na odeljenju pedijatrije opšte bolnice u Leskovcu gde borave najmlađi, odlučila sam da u saradnji sa Odborom za rodnu ravnopravnost grada i unapređenje položaja žena organizujemo humanitarnu modnu reviju. Svi treba da imamo u sebi ono što nosim ja, a to je da treba voleti druge, a ne samo sebe. Da se okrenemo oko sebe i da vidimo koje su potrebe društva, a ne samo naše, kaže modna kreatorka Svetlana Lončar. Pošto radim u zdravstvu i poznajemo otprilike situaciju, da je našem dečjem odeljenju potrebno da se obnovi posteljine i još neke stvari i u dogovoru sa načelnicom mi ćemo posle ove modne revije da kupimo ono što je potrebno, zavisi od sredstava koliko budemo prikupili. Ovo mi je druga humanitarna modna revija. Prošle godine sam radila za onkologiju, tako da se nadam da će možda neko nastaviti tradiciju, da ne budem stalno ja, nego da još neko se uključi da budemo humani. Kažem, bitno je da budemo humani, znači da, eto, meni su deca bila sad najpreče. Na modnoj reviji Deca su ukras sveta učestvovalo je 40 manekena amatera koji su ovom prilikom predstavili maštovite haljine namenjene svečanim prilikama raznih materijala i boja koje je u prethodni godinu dana izradila Svetlana Lončar. Radionica Mobilni timovi za inkluziju Roma i uvid u operativno planiranje održana je danas za predstavnike relevantnih institucija iz Niša, Aleksinca, Vlasotince i Vladičinog Hana. Cilj radionice je da uveže predstavnike relevantnih institucija iz ovih mesta, koordinatore za romska pitanja, pedagoške asistente, zdravstvene medijatore, predstavnike Centra za socijalni rad i Nacionalne službe za zapošljavanje i pomogne im da osnuju mobilne timove za rad na terenu sa predstavnicima romske populacije.
Cilj osnivanja ovih timova je prepoznavanje i sagledavanje realnih potreba romske populacije na terenu, kao i utvrđivanje podrške koja je potrebna kako bi se poboljšao njihov sveukupni položaj, a u skladu sa strategijom za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji od 2016. do 2025. godine. Uočeno je da romska naselja su uglavnom nalaze na periferijama svih većih, ali i manjih mesta, počelo da su bez kanalizacije, počelo da su nehigijenska, da su jednostavno naselje u kojima ne može i ne treba da se tako živi, jer bolje je živeti i u prirodi nego živeti u potpuno nehigijenskim uslovima. Stoga ovakvi projekti o ovoj problematici su veoma značajni, kako za Rome, tako za sve druge. Projekti ovi koji se već nekoliko godina realizuju uz pomoć Evropske unije čine da 20 mobilnih timova iz 20 gradova u Republici Srbiji budu što više obogaćeni znanjima i iskustvom u rešavanju tih problema, jer mnogo je ljudi u mobilnim timovima, a i opštinskim upravama, koji nemaju iskustva. Te ljude treba obučiti i to upravo pokazuje ovaj današnji skup na kome treba jedan veliki broj, možda jednu trećinu, ako ne i polovinu ljudi obučiti kako bi radili. Projekat Tehnička pomoć za unapređenje životnih i stambenih uslova romske populacije u neformalnim naseljima je jedna od inicijativa koje u ovom momentu podržava Evropska unija uz saradnju i kofinansiranje Vlade Republike Srbije. Ugovorno telo projekta je Ministarstvo finansija, a glavni korisnici su Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Kancelarija za ljudska i manjinska prava. Opštinska uprava opštine Medveđa mnogo ulaže u permanentnu edukaciju svih zaposlenih. U skupštinskoj sali opštine održano je predavanje profesora Zorana Punuševca, predsednika Asocijacije za kvalitet i standardizaciju Srbije, koji je takođe i predsednik naučno-stručnog skupa Sistem kvaliteta kao uslov za uspešno poslovanje i konkurentnost i primenu standarda ISO 9001. Veoma korisnu i vrlo uspešnu edukaciju zaposlenih u lokalnoj samoupravi na temu poslovno ponašanje i poslovni bonton pohađali su zaposleni u opštinskoj upravi. Na kraju predavanja polagali su test na osnovu koga će biti podeljeni sertifikati. Obuka je održana u sali Skupštine opštine i deo je plana stručnog usavršavanja zaposlenih u opštinskoj upravi za 2018. godinu i poklon je profesora dr. Zorana Punuševca, rekao je predsednik opštine Medveđa Nebojša Arsić. Projekat standardizacije kvaliteta usluga u lokalnoj samoupravi i implementacija standarda ISO 9001 bit će završena 20. maja ove godine na dan opštine Medveđa, kada će biti uručen sertifikat lokalnoj samoupravi za uspešno sproveden projekat. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve učesnike u saobraćaju da budu posebno oprezni i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu, jer se prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda tokom noći na zapadu i jugozapadu Srbije očekuje oblačenje sa intenzivnim, uglavnom snežnim padavinama. Ekipe putara sa svom raspoloživom mehanizacijom 24 sata intervenišu na terenu i posipaju kritične deonice u cilju bezbednog odvijanja saobraćaja. Zbog vlažne kolovoze i pojave niskih temperature moguće poledice slabe vidljivosti na pojedinim deonicama, apelujemo na vozače da bez preke potrebe ne kreću na put, a ukoliko krenu da obavezno imaju zimsku opremu i lancu u brdovitim i planinskim terenima, kao i da poštuju ograničenje brzine, navodi se u saopštenju javnog preduzeća Putevi Srbije. Iako je danas stiglo proleće, ono će na jugu Srbije početi svoj tromesečni hod sa niskim temperaturama, kišom i mestimičnim snegom, kako meteorolozi prognoziraju. U isto vreme za stanovnike na južnoj zemljenoj polulopti počinje jesen. Na dan početka proleća obdanica će trajati 12 sati 9 minuta, a noć 11 sati 51 minut. Tri dana kasnije, u noći između subote i nedelje 24. i 25. marta, prelazi se na letnje računanje vremena, kada kazaljke na
satu treba pomeriti jedan sat unapred, što znači da ćemo te noći spavati kraće jedan čas. A kako najavljuju meteorolozi, do petka nas očekuje oblačno i hladno vreme uz formiranje snežnog pokrivača. Vreme sutra biće hladno, jutarnja temperatura biće od minus 4 do 0, a najviša dnevna od minus 1 na severu do 5 stepeni na jugu zemlje. Od vikenda postepeni porast temperature i poboljšanje vremena. Cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje oprez usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Neraspoloženje i smanjenje radne sposobnosti su moguće kod meteoropata. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja.